Što se tiče proračuna, ono što je vidljivo zapravo da vlada najvažniji segment našeg društva, demografiju, dakle ispušta iz svojih ruku, jer još od vlade Oreškovićeve je bilo vidljivo da na duplo manje sredstava koje smo imali u proračunu je išlo puno više sredstava relativno u odnosu na proračun u razvoj obitelji, djece i tako dalje i potporu dakle države da smatra da je demografija kao takva najvažnija zapravo i u razvoju društva na najvišoj razini, a i kroz ekonomske politike to ostvariti. Dakle, na duplo više sredstava koje imaju, dakle, oni su smanjili ulaganje u dječje doplatke i mi smatramo da ne samo što nije dobro da su smanjili, nego je to trebalo povećati na 3% BDP-a, što je po našim proračunima koje smo izračunavali prijeko potrebno da se obrnu trendovi i da konačno dođemo na onu razinu da ćemo sa demografskim politikama osigurati dakle, dugoročnu zapravo održivost, dakle, gdje će naša djeca onda u budućnosti uplaćivati u zdravstvo, mirovinsko i tako dalje. Druga stvar što je vidljivo iz ovog proračuna jest opet petljanje sa Hrvatskom elektroprivredom, gdje se silne milijarde slijevaju u tu državnu kompaniju, a vi vidite zapravo da Hrvatska elektroprivreda ne dobiva nikakve natječaje za izgradnju obnovljivih izvora energije, nego da to dobivaju privatnici. Pa ono što se događalo u plinskom sektoru, sada vam se samo preselilo u obnovljive izvore energije, gdje, evo, HEP, nažalost, ne radi niti jedno postrojenje, a s treće strane vam se događaju apsurdi. Primjerice da imate 2,5 godine da kineske vjetroelektrane rade bez uporabne dozvole, da tamo kod Knina još uvijek se ne uplaćuju dakle, određene koncesijske naknade što su prihodi lokalnih jedinica i tako dalje. I to da se posloži, dakle vi ne biste trebali ni ulagati, odnosno ne biste ni trebali uvoditi ovaj porez na nekretnine, nego biste od takvih projekata koje bi lokalne samouprave mogle raditi, mogli zarađivati i razvijati lokalne zajednice. Prema tome, ovaj proračun je samo zapravo jedan status quo održavanja sustava, gdje smo sa financiranjem plaća dozvolili da se država još više uplete u ekonomske procese, gdje su sada plaće još veći postotak dakle, ukupnog BDP-a i to vam znači u praksi da ćete imati manje manevre ako dođe do recesije, primjerice u Njemačkoj ili u nekoj od naših izvoznih zemalja ili ne daj Bože u slučaju rata, a to je scenarij koji moramo ukalkulirati. Jer kada vi opteretite ekonomiju sa pretjeranim porezima, kada vi imate duplo veće troškove države, a to se ne osjeti na standardu naših ljudi, kad imate trošenje na energetiku, primjerice određene vaučere koje se plaćaju u Ukrajini, a sami uvozimo preko 40% električne energije i kada imate činjenicu da nam pucaju dalekovodi ko za vrijeme ljeta, za vrijeme turističke sezone, kada nam je opskrba zapravo dovedena bila u pitanje, onda vidite da su te politike nelogične, da se razbacuje sa novcima i da je neopravdana činjenica da smo u odnosu na prošlu godinu dodatno ušli u manjak sredstava.